Poštovani gledalci, pratite vesti za 20. mart 2021. godine. U posljednja 24 sata u svetu je prijavljeno više od 535.000 novih slučajeva koronavirusa, a preminulo je skoro 10.000 ljudi, saopštila je Svetska zdravstvena organizacija. Broj zaraženih na dnevnom nivou povećava se i u Staropazovačkoj opštini. Posljednjih dana dnevno 4 ekipe u COVID ambulanti pregledaju i do 250 pacijenata. Povećava se i broj obolelih i hospitalizovanih, a situacija na našoj opštini je preslikano stanje u velikim gradovima, pre svega u prestonici, gde gravitiraju mnogi stanovnici, pre svega Nove Pazove i Podunavlja. Lekari apeluju na poštovanje protivepidemijskih mera jer polovina testiranih bude i pozitivna. COVID ekipe dežuraju i vikendom. Prema rečima doktora Duška Kolđića, epidemiologa u Staropazovačkom domu zdravlja, do sada je vakcinisano više od 10.000 stanovnika naše opštine. Ove nedelje je završen prvi krug vakcinacije nepokretnih i teže pokretnih pacijenata na terenu, a sljedeće nedelje će biti nastavljeno. Pavle Zelić iz Agencije za lekove i medicinska sredstva izjavio je da je do sada u Srbiji prijavljeno ukupno 626 slučajeva neželjenih reakcija nakon vakcinacije protiv koronavirusa, kao i da nije bilo ni jednog prijavljenog slučaja embolijskih ili trombolitičkih poremećaja nakon prijema AstraZeneca vakcine. Zelić je, gostujući na RTS-u, rekao da je kontinuirano praćena bezbednost i AstraZeneca vakcine, čija je primjena bila suspendovana u pojedinim zemljama, ali i svih drugih. Na portalu Elektronska uprava od danas su dostupne nove usluge vezane za vakcinisanje protiv COVID-19, propušten termin za vakcinaciju i potvrda o vakcinaciji. Ukoliko je neko bio sprečen da dođe na vakcinaciju i propustio je svoj termin, jednostavnim popunjavanjem upitnika može podneti zahtev za dobijanje novog termina, saopšteno je iz Kancelarije za informacione tehnologije i elektronsku upravu. Ministar finansija Srbije Siniša Mali izjavio je da će država svim nezaposlenim građanima u junu isplatiti jednokratnu pomoć od 60 evra u okviru trećeg paketa pomoći privredi i građanima u ukupnom iznosu od oko 2 milijarde evra. Mali rekao da će uz pomoć od po 30 evra u maju i novembru svi nezaposleni građani u ovoj godini od države dobiti ukupno 120 evra. Premijerka Ana Brnabić najavila je da će razgovori s predstavnicima distributera i prikazivača filmova se nastaviti kako bi se pronašao odgovarajući način za podršku toj grani privrede, saopštila je Vlada Srbije. Predsjednica Vlade Srbije Ana Brnabić danas je također razgovarala i sa predstavnicima frizerske industrije o načinima za prevazilaženje negativnih ekonomskih posljedica koje je pandemija koronavirusa ostavila na ovu industriju. Prema kalendaru javnog zdravlja, 20. mart se obeležava kao nacionalni dan borbe protiv raka dojke. Cilj kampanje je da se skrene pažnja na rasprostranjenost ove bolesti, na podizanje svesti o značaju prevencije i ranog otkrivanja raka dojke. Potpredsjednica Vlade Srbije i predsjednica Koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost profesor dr. Zorana Mihajlović pozvala je danas povodom obeležavanja nacionalnog dana borbe protiv raka dojke sve devojke i žene da idu na redovne preventivne preglede, navodi se u saopštenju. Mihajlovićeva je podsjetila da godišnje 4.600 žena oboli od karcinoma dojke, a 1.600 njih umre, te da svaka osma žena tokom svog života oboli od ove maligne bolesti. Elektrodistribucija najavljuje plansko isključenje za 22. mart u vremenu od 9 do 12 časova u Novim Banovcima. Bez struje ostaće potrošači u sljedećim ulicama. Ulica Svetosavska od brojeva 145 i 158 pa do kraja. Ulica Zemunska od broja 1 i 2 do brojeva 62 i 73. Zatim ulica Vinogradska, neparna strana, ulica Radnička od broja 1 i 2 do brojeva 23 i 28, ulica Branka Ćopića, Burgenova, Krešina, Bosanska, ulica Cara Dušana, Karađorđeva, Pinkiva, Partizanska i to od broja 75 i 92 pa do kraja i potrošači u ulici Save Šumanovića.
Zavod za transfuziju krvi Vojvodine u saradnji sa opštinskim Crvenim krstom nastavlja sa redovnim akcijama dobrovoljnog davanja krvi. U nedelju 21. marta svi zdravi sugrađani starosti od 18 do 65 godina mogu donirati krv u osnovnoj školi Rasko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi. Sve krvne grupe su u deficitu, stoga se apeluje na dobrovoljne davaoce koji su u mogućnosti, a imaju želju da pomognu da se odazovu i ovoj akciji. U 23. kolu Srpske lige Vojvodina Dunav će u nedelju ugostiti ekipu Vršca. U 20. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug u nedelju fudbaleri Sremca iz Vojke očekuju ekipu Novog Sada 1921, a Podunavac iz Belegiša igraće na svom terenu protiv ekipe Cementa iz Beočina. Proleće na severnoj zemljinoj polulopti počelo je danas u 10:37 saopštilo je astronomsko društvo Ruđer Bošković. U isto vreme za stanovnike na južnoj zemljinoj polulopti počela je jesen. Na severu umereno oblačno i uglavnom suvo, u ostalim krajevima oblačno, u brdsko-planinskim predelima sa snegom uz formiranje, odnosno povećanje visine snežnog pokrivača. U nižim predelima očekuju se mešovite padavine i kiša i sneg. Jutarnja temperatura od minus 2 do 2 stepena, najviša dnevna od 3 do 8 stepeni. Bile su ovo vesti za subotu 20. mart. Hvala vam na pažnji.